Fjalimi Albin Kurtit ishte rast me shëmtuar. Kurtijev govor je bio ružan slučaj kako premijer menja istoriju svog naroda. Dosta ružnih igara i kompromisa. Nema izdaje naše zemlje i slobode. Želimo da poručimo svakom političaru, bez obzira na stranku, da ako niste u stanju da zaštitite ovu zemlju, dajte otkaz. Nemojte nas više ovako mučiti. Ako nastavite sa amnestiranjem Ivanovića, mi ćemo biti najmoćniji glas koji je Kosovo vidjelo. Se me kujtimin dhe gjokun e të parve, me adhim dhe me lirin ton, nuk bedh me trati, as këtu në Kosovë dhe as një truez evropiane.